Nakon što su poslanici vladajuće većine zatražili odgađanje rasprave o zakonu o razvojnoj banci, kako se navodno ne bi zloupotrebljavalo vrijeme u predizborne svrhe, predsjednik Skupštine Andrija Mandić otkazao je sjutrašnju sjednicu parlamenta. Predsjednik Mandić je to uradio na zahtjev 41 poslanika, koji su između ostalih i bili podnosioci zahtjeva za održavanje sjednice 10. vanrednog zasjedanja u 2024. godini. Prema riječima poslanika DPS-a Mihajla Anđušića, teško je dati preciznu analizu šta je posrijedi, ali je činjenica da su stigle ozbiljne kritike sa evropske adrese na račun ovog zakonskog rješenja. Svakako mislim da parlamentarna većina bježi od rasprave u tom dijelu, ali isto tako sam stava da nikakav poseban problem njima nije predstavljala ni ta kritika Evropske komisije, ni kritika parlamentarne opozicije i jednostavno smatram da je to proizvod nekakve neusaglašenosti, dezorganizacije velikog broja drugih zakonskih rješenja koji su na čekanju, tako da jednostavno teško je dati preciznu analizu šta zapravo stoji kao motiv iza svega toga kada je u pitanju potez inicijativa parlamentarne većine da se odgodi ta rasprava. Anđušić ne isključuje da se poslanici parlamentarne većine plaše kritika kako opozicije, tako i onih iz Evropske komisije, koje im svakako ne bi išle na ruku u jeku izborne kampanje uoči predstojećih lokalnih izbora. Oni se svakako plaše, su te kritike već pretrpjeli. Nakon ovog apela Evropske komisije svjesni su da će te kritike biti još jače. To u određenom smislu pravi im svakako štetu u političkom smislu, tako da taj faktor je svakako prisutan. A da li je zaista tako? Iz redova parlamentarne većine danas nismo mogli saznati. Poslanici su 17. avgusta na vanrednoj sjednici glasali za ovaj prijedlog zakona, ali ga je Milatović vratio 23. avgusta na ponovno odlučivanje, između ostalog zato što su iz zakonodavnog procesa isključene i konsultacije sa Evropskom komisijom radi usaglašavanja njegovih normi sa evropskim standardima. Centralna banka je također u svom mišljenju ukazala na to da on nije usklađen sa evropskim direktivama u dijelu koji se odnosi na sakupljanje depozita i na obavljanje poslova platnog prometa, te da bi i trebalo pribaviti mišljenje od Evropske komisije.